Dinar prema evru vredi isto kao pre mjesec dana i kao na početku godine, a na godišnjem nivou je jači za 0,3%. Indikativni kurs dinara prema dolaru je oslabio u petak za 0,4% na 104,06 dinara za dolar. Dinar je prema dolaru jači za 4,2% na mjesečnom i za 0,5% na godišnjem nivou, a u odnosu na početak godine ojačao je za 0,8%. Donosimo detaljniji pregled kursne liste za ponedeljak 8. jun. Najviše dinara za prodat evro nuđeno je u Poštanskoj štedionici 116,40, dok biste najmanje dinara pri prodaji evra dobili u AIK banci 114,05. Najpovoljnija za kupovinu evra bila je Adiko banka 118,75 dinara za evro, dok je Sber banka bila najnepovoljnija 121,13 dinara za evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljivan za 116,5, dok je prodavan za 118,5 dinara. Za američki dolar najmanje dinara nuđeno je u Adiko banci 98,94, dok je najpovoljnija za prodaju dolara bila Poštanska štedionica 102,07 dinara za dolar. Najviše dinara pri kupovini američke valute trebalo izdvojiti u banci Inteza 109,36, dok je najmanje dinara uzimala AIK banka 106,44. Za švajcarski franak danas je najmanje dinara nuđeno u Komercijalnoj banci 98,73, dok je najpovoljnija za prodaju bila AIK banka 105,95 dinara za franak. Najviše dinara pri kupovini švajcarca trebalo izdvojiti u ProCredit banci 113,52, dok je Komercijalna banka za 4 dinara i 40 para bila povoljnija 109,12 dinara za franak.